Da. Gdje ću sad ugodnu? Pa u Novi Sad, na Trg Slobode. Znam frajera koji pjeva tu noć. Zovu ga Karajlić. Samo prave stvari. Vidimo se. Prvi će na Bini na Trgu Slobode veče u oči dočeka nastupiti dr. Nele Karajlić, zatim Magnifico, a sa novosadskom publikom do ponoći će odbrojavati DJ dvojac iz Moskve Filatov i Karas. Za sve ljubitelje elektronske muzike, usudit ću se da kažem mlađe populacije, ali ne a priori, dolazi nam ruski dvojac koji zaista obara svetske top liste, koji su se probili pesmom i remiksom, dakle obrade, sa francuskom pevačicom Imani, The Good, The Bad and The Crazy. Tandem Filatov i Karas zapravo s tom pesmom je tek započeo svoj ogromni proboj i platinaste tiraže. Probili se pre svega kasnije pesmom Don't Be Shy i od tada zaista razbijaju top liste, pre svega po evropskim top listama, Francuska, Nemačka, Švedska, Norveška, Finska i Turska i mnoge druge evropske zemlje zaista su ih stavljali na prva mesta i oni će biti ti koji će zaista učiniti da se predstavim najbolji mogući način kao omladinska i buduća evropska predstavnica kulture. Direktor fondacije Novi Sad 2021 Nemanja Milenković kaže da je ovakav program deo koncepta evropske predstavnice kulture, ali i omladinske predstavnice Evrope koji će obuhvatiti više događaja na 5 različitih lokacija. Moram da napomenem da do sada poznatih momenata vezanih za Dunavski park, Trg Slobode kao i Trg Republike, kulturna stanica Svilara za nas je veoma važna iz pre svega decentralizacije kulture, ali moram da napomenem da je ona tu, tik na 10 minuta od ovog mesta peške, što znači da praktično centar širimo, što je negde isto bio cilj i tamo će se takođe održavati programi, ali te programe kao i za 13. januara za 7527. godinu ćemo praktično u narednom periodu vas pozivati da predstavimo sve umetnike koji će nastupati. Podsjetiću vas samo da je prošle godine 13. januara bilo 45 programa različitih lokacija, dakle širom grada. To ćemo učiniti ovoga puta sa još nekim ljudima, izvođačima, umetnicima koji će nastupati kako iz zemlje, tako i regiona, ali i Evrope kao što smo učinili prošli put. Kako je rekao Milenković, pripremljen je i bogat program za 13. januar koji podrazumeva razna događanja širom grada u zatvorenim prostorima, dok će 31. decembra biti organizovani i celodnevni program i širom grada, ali na otvorenom. Tačna satnica i ostali izvođači biće naknadno objavljeni.